Poštovani gledalci, dobroveče. 4. april obilježava se kao Dan policije Republike Srpske. Tim povodom gost Dnevnika Plus je Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. 4. aprila 1992. u Sarajevu je ubijen policajac Srbin Pero Petrović. 27 godina prošlo je od tada. Kako vi vidite razvojni put MUP-a Republike Srpske? Da li je policija Srpske danas na visini zadatka? Pa 4. april 1992. godine je bio vrlo težak, ne samo za Ministarstvo unutrašnjih poslova i za policiju, već za sav srpski narod. Upravo su počela da se dešavaju ubistva, napadi. Mnogo smo oko toga do sada već rekli, ali Ministarstvo unutrašnjih poslova je u ovom periodu pretrpjelo mnogo izmjena, mnogo teških trenutaka. 782 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova su poginuli u borbi za stvaranje Republike Srpske. To je nešto što ne možemo da zaboravimo i što se uvijek 4. aprila sjećamo. To je naša dužnost prema njima. Tako ćemo to uraditi i sutra i svih ovih dana povodom Dana policije 4. aprila. Od 4. aprila 1992. do današnjih dana u organizacijalnom smislu Ministarstvo unutrašnjih poslova je pretrpjelo mnogo izmjena. Svakako, evo ja sam i 16. ministar, mnogo ministara, mnogo vremena koje se dešavalo raznih stvari. Ali moram da kažem da je danas Ministarstvo unutrašnjih poslova radi sa jednom novom snagom, sa jednim novim potencijalom. Sve te organizacijalne izmjene su bile ipak u smislu napredovanja Ministarstva unutrašnjih poslova i u smislu bolje organizacije naših svih potencijala s kojim raspolažemo i ono što nam je u skladu sa zakonom i dozvoljeno da radimo. Zadnjih godina uloženo je mnogo sredstava u organizaciju opremanja Ministarstva unutrašnjih poslova, što moram da kažem da je sada ministarstvo na jednom najvećem možda nivou od kad postoji, od upravo 1992. godine. I nastojimo i dalje da obučavamo, da opremamo, da ulažemo u policiju Republike Srpske. U narednom periodu će doći također do određenih ulaganja u Ministarstvo unutrašnjih poslova, a u proteklom periodu moram da kažem da je vlada Republike Srpske prepoznala sve ono što je potrebno ministarstvu i kompletnoj organizaciji Ministarstva unutrašnjih poslova da bi mogla da radi svoj posao na najvišem nivou, da odgovori svim zadacima koji su potrebni u Republici Srpskoj i na taj način vlada je uložila mnogo sredstava u Ministarstvo unutrašnjih poslova i to je već dovelo do velikih promjena u ministarstvu u pozitivnom smislu. Na taj način danas postižemo i najbolje rezultate. Recimo 2018. godina je bila statistički pokazateljima najbolja godina po pitanju rada Ministarstva unutrašnjih poslova, gdje smo postigli najbolje rezultate po pitanju smanjenja opšte kriminaliteta, borbi protiv organizovanog kriminaliteta, borbi protiv zloupotreba droga i svih drugih segmenata, što prinosi do jednoj povoljnoj atmosferi u Republici Srpskoj, povoljnom bezbjedonosnom ambijentu i svakako ćemo dalje da radimo na tome. Svakako je bezbjednost policiji na prvom mjestu. Kako ocjenjujete bezbjednostnu situaciju? Da li ste vi zadovoljni? Pa nikad ne možemo da kažemo da je bezbjednostna situacija 100% u potpunosti dobra. Nema takve zemlje koja to može da kaže. Jednostavno u svakoj zemlji stvari se dešavaju, život teče, ljudi ulaze u razno razne konflikte. Uvijek imamo određen broj populacije u društvu koja se bavi kriminalom, koja živi od kriminala i na taj način dovode do određenih situacija gdje dolaze u sukob sa policijom. Znači, ono što je suština u svakom društvu, pa i u Republici Srpskoj, da policija može da odgovori tim zadacima koji se stavljaju pred njih. I mislim da policija Republike Srpske u ovom trenutku može da odgovori svim zadacima. Mi imamo možda i neke nove stvari koje se dešavaju na ovom području, ne samo u Republici Srpskoj, to je migrantska kriza, veliki broj ulazaka nelegalnih migranata koji se pojavljaju na našoj teritoriji, ljudi za koje ne znamo ni ko su, ni šta su, mnogi od njih su vjerojatno bili u nekim ratnim dejstvima, u terorističkim aktivnostima i tako dalje. Vi ste najavili formiranje rezervnog sastava policije. Pa evo i u izmjenama zakona u policiji i unutrašnjim poslovima s kojima ćemo se ubrzo pojaviti u Skupštini, predviđeno je formiranje rezervnog sastava policije. Jedan od motiva je bio upravo to o čemu pričam. Pojavljivanje ovdje velikog broja nelegalnih migranata
Evo, znate sada da mi pokušamo da uđemo u neku drugu državu nelegalno, da ćemo vjerojatno biti uhapšeni, procesuirani, deportovani i tako dalje. Međutim, kod nas se svakodnevno pojavljaju desetine, čak stotine ljudi za koje ne znamo ni ko su ni šta su. Mi moramo na to iznaći način na koji način ćemo se boriti protiv toga, na koji način ćemo te ljude staviti pod kontrolu ili bar u onom vremenskom periodu dok prolaze kroz Republiku Srpsku, da policija ih proprati na bezbedan način, jer njima u suštini nije cilj da ostanu ovdje, već da idu dalje prema Evropi. Ali ne možemo dozvoliti na tom njihovom putu da prave krivična djela, da ugrožavaju naše građane i njihovu imovinu, a vidimo da se to svakodnevno dešava na teritoriji federacije gdje se oni zadržavaju. Politika vlade je bila da nema kampova, nema zadržavanja u Republici Srpskoj, jer nemamo za to ni resurse ni mogućnosti. I mislim da je to bila ispravna odluka koja se sada pokazala da su nas zaobišli mnogi problemi sa migrantima koji su u federaciji svakodnevnice. Pomenuli ste opremanje policije, centar za obuku u Zalužanima otvoren je prošle godine, to je svakako jedan od strateških objekata MUP-a Srpske, ali otvorene su novi objekti policijske uprave u Doboju, renovirana policijska uprava u Foči, Zvorniku, šta je ono što slijedi? Pa tako je, upravo ovo što sam rekao, da je Vlada Republike Srpske uložila mnogo u opremanje Ministarstva unutrašnjih poslova i po pitanju opreme i po pitanju naoružanja u skladu sa zakonom, što imamo pravo da imamo i kratko i dugo naoružanje, ne u cilju da se spremamo za neki rat kao pokušavaju da nam to serviraju. Nikog ovdje ne interesuje rat, najmanje nas u Republici Srpskoj, ali mi hoćemo jednostavno da imamo dovoljno potencijala da možemo da branimo terorističkih napada ili nekih manijaka kakvi smo imali poput Gačića koji se pojavio u Bosni i Hercegovini, a bio i ovdje u Banja Luci, da branimo i naše policajce i naše građane i našu imovinu i naše vrijednosti u Republici Srpskoj, način života na koji mi živimo, i ne možemo dozvoliti nikome da nas ugrožava na bilo koji način. Iz tog razloga je potrebno da policija Republike Srpske bude i naoružana i opremljena upravo zbog zaštite tih naših vrijednosti, a ne zbog nekih ratnih dejstava. U tom smislu radimo na uspostavljanju rezervnog sastava policije, jer smatramo da nam je potrebna nova bezbjednostna snaga u Republici Srpskoj koja može da daje jedan novi potencijal u bezbjednosti naših građana, imovine, zaštiti naših granica od nelegalnih migracija, ali i u pomoći elementarnim nepogodama u svim drugim aktivnostima gdje nam je potreban veći broj organizovanih ljudi, a svakako bi kroz rezervni sastav ti ljudi bili i opremljeni i obučeni i organizovani na način da mogu da odgovore svim bezbednosnim izazovima zajedno sa našim aktivnim sastavom policije. MUP u kontinuitetu radi na podmlađivanju svojih kadrova. Raspisan je konkurs, čini mi se, da za 21. generaciju Policijske akademije, novih 280 kadeta. Tako je. U zadnjih 4 ili 5 godina, od kad sam na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova, sa ovom generacijom koja upravo negdje u oktobru izlazi sa Policijske akademije, od 325 mladih policajaca, koja je najveća generacija ikad doškolovana u Ministarstvu unutrašnjih poslova, skoro 800 mladih policajaca će biti širom Republike Srpske u sistemu Ministarstva unutrašnjih poslova i brinuti se o bezbjednosti naših građana. Sad smo raspisali upravo konkurs za 280 novih kadeta koji će biti odškoleni na Policijskoj akademiji i na taj način nastavljamo i dalje da podmlađujemo policiju Republike Srpske, da pravimo kvalitetnu policiju, jer za 13,5 mjeseci na Policijskoj akademiji oni prođu razne vidove obuke i stvarno možemo da se pohvalimo da imamo sada jedan novi kadar mladih ljudi, policajaca na našim ulicama koji svakako doprinose bolje bezbjednosti. Radili ste i na povećanju plata. Policijski službenici sa srednjim i višom stručnom spremom po osnovu naknade za uslove za rad dobijat će veću platu za 10%. Da li je to dovoljno? Da li će biti nekih novih povećanja? Pa u ovom trenutku to je nešto što je Vlada Republike Srpske prepoznala kao potrebu i ja kao ministar, ali i sindikat Ministarstva unutrašnjih poslova duže vrijeme insistiramo na tome da je potrebno povećati plate pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, naročito našim policajcima sa srednjom stručnom spremom i jedan manji broj sa višom stručnom spremom koji još uvijek egzistiraju u Ministarstvu unutrašnjih poslova, s obzirom da je bolonjski proces ne prepoznaje više višu stručnu spremu, ali mi smo u našem školovanju u prethodnim godinama imamo ljude koji su završili višu školu unutrašnjih poslova, imamo obavezu prema njima da ne možemo da ukinemo njihovu stručnu spremu, ali evo, ovom prilikom i njima je povećana plata. Ali ono što je srž Ministarstva unutrašnjih poslova, to su
pripadnici ministarstva sa srednjom stručnom spremom, jer ih je najveći broj, jer su oni koji nose najveći posao, svi ostali možemo da kažemo da su servis njima, upravo državni službenici i namještenici, ali oni su oni koji su prepoznati od građana, koji imaju najviše obaveza i odgovornosti prema policijskom poslu i prema njima smo dužni da im povećamo plate da bi oni mogli od svoje plate da imaju egzistenciju svoje porodici. Da li je dovoljno? Ne možemo u ovom trenutku da kažemo da je to nešto što smo u potpunosti zadovoljni, ali smo zadovoljni da smo uspjeli da napravimo taj iskorak nakon više godina i da povećamo platu našim pripadnicima, a svakako, nadam se, u skladu sa budžetom, u skladu sa mogućnostima razvojem Republike Srpske, da ćemo narednim godinama uspjeti da te plate podignemo na mnogo veći nivo i ja smatram da stvarno policajci to zaslužuju. Sigurno je da je povećanje plata jedan od najvažnijih rezultata prvih stotinu dana rada vašeg ministarstva, ali evo, šta biste vi još izdvojili kao nešto što je bitno reći, a realizovano je u ovom periodu? Dobro, teško je realizovati neke stvari u 100 dana. Mi imamo, kao i svaka vlada u svijetu, nekih 100 dana da pokaže šta to može, ali nijedna vlada ne može u 100 dana da pokaže svoj puni potencijal. Mi smo u ovih 100 dana pokrenuli mnoge inicijative koje će biti realizovane u narednom periodu, čak u narednim godinama, u mandatu ove vlade, jer jednostavno je potreban vremenski period da bi ozbiljne projekte, ozbiljne aktivnosti mogli da provedete i zakonski da promijenite, a onda tek da ih implementirate u životu. Ministarstvo je mnoge projekte proteklih godina započelo, nastavljamo i sada i kroz ovih 100 dana, ali i u narednom periodu. Evo, možemo da kažemo i za ovih 100 dana vlade da smo pripremili izmjenu jednog seta zakona koji će ići u Narodnu skupštinu od 5 zakona, koje će doprinijeti tome da policija dobije možda i bolja, i u svakom smislu zato to i radimo, i bolja ovlaštenja koje će doprinijeti boljem radu policije, a samim tim i većoj bezbjednosti u Republici Srpskoj, jednom kvalitetnijem poslu koje Ministarstvo unutrašnjih poslova će moći da radi. Hvala vam, ministre, na ovom gostovanju. Vama i svim pripadnicima MUP-a srećan dan policije Republike Srpske. Hvala vam.